U izjavi za novinare ovo je potvrdila i načelnica gradskog odjeljenja za financije Biljana Malbašić, naglašavajući i činjenicu da domaćinsko poslovanje uvijek rezultira dobrim plodovima. Kada je u pitanju financijski rezultat, kao što ste vidjeli, prihodi su ostvareni u nešto većem iznosu od rashoda i kada je u pitanju fond 01, onaj koji se odnosi na usvojeni budžet, ostvarili smo suficit u iznosu od 324.846 maraka, a kada uvrstimo sve druge fondove, znači fond 02, 3 i 5, onda smo u budžetskom suficitu iznosu od 1.593.534 konvertibilne marke. Moram da izrazim svoje zadovoljstvo jer smo i ove godine nastavili trendom dobrog poslovanja gradske uprave. Ovakva praksa, kada je riječ o aktualnoj vlasti, budžetskim prihodima i trošenju novca iz gradske kase, prisutna je više od 12 godina, konstatovao je gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković. Budžet je i dalje u suficitu i mi ćemo svim silama nastojati da on ostane u suficitu, jer mi taj suficit uvijek prebačujemo za iduću godinu za nove infrastrukturne poslove u gradu Prijedoru i vjerujem da ćemo tako uspjeti i ove godine, a trudit ćemo se da zadovoljimo što više potreba građana grada Prijedora sa onim što ćemo utrošiti u ovoj godini. Ovogodišnji budžet grada Prijedora, kako se čulo na današnjoj sjednici gradskog parlamenta, veći je od 36,5 miliona maraka, a u prvom polugodištu ove godine, mjereno idealnom polovinom, ostvaren je sa 15,9 miliona maraka ili u procentima 43,6%. Prihodi su, međutim, bili manji od potrošnje, pa se na računu grada Prijedora uz ostvareni budžetski suficit sa 30. junom ove godine nalazilo više od 5,6 miliona raspoloživih sredstava za budžetske korisnike, komunalne, infrastrukturne i druge potrebe.